lepotu koja uvek diže pogled ka nebu, lepotu kao nebesku radost i proizvod Božje ljubavi, Bogodete Hrista, kao lepotu koja svet spasava, slavit ćemo u svetlosti Božića. Dostojevski kaže lepota će spasti svet. To je toliko duboko i istinito da već odavno smatraju antropolozi, književnici, pesnici da će pesništvo ostati samo. Čin rođenja Sina Božijeg na zemlji kao poezija u emisiji Lepota koja svet spasava. U ponedeljak na Božić u 25.